Neću da učestvujem u Dodikovom reality show programu jer imam mnogo ozbiljnijeg posla sa kojim treba da se bavim, poručio je srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić. Nema namjeru da se sa predsjednikom takmiči u primitivizmu, ali će o bitnim pitanjima dati svoje stavove. Prije svega, kako kaže, neće učestvovati u podjeli srpskog naroda. Moje mišljenje je da samo nepristojan i nevaspitan čovjek može Srbe dijeliti na dane Božića i na dan Republike Srpske. Vrlo to teško dolazi, posebno kad dolazi od predsjednika Republike Srpske koji treba da radi potpuno drugačije stvari. Da narodu pruža osjećaj prosperiteta, stabilnosti i sigurnosti, a ne da narod uvodi u svađe i sukove. U isto vrijeme Ivanić odbacuje Dodikove tvrdnje da nije reagovao prilikom predlaganja britanske rezolucije o Srebrenici, ističući da je dao ogroman doprinos da se ta rezolucija ne usvoji. Moje pismo, sa kojim ste svi upoznati, otišlo Savetu bezbjednosti i to pismo je bilo presudno kao dokaz da u Bosni i Hercegovini svi ne misle o rezoluciji o Srebrenici na isti način. Krajnji rezultat je da ta rezolucija nije usvojena. Ja sam bio u svakodnevnom ličnom kontaktu sa ključnim ljudima prijateljskih zemalja koje su bile protiv donošenja rezolucije. I to najbolje govori kako sam radio i šta sam uradio. Komentarišući najavljeni referendum o sudu i pravosuđu BiH, Ivanić je ponovio da Republika Srpska ima pravo na referendum te da postoje ogromni problemi u ovim pravosudnim institucijama, ali ne smatra da je referendum pravi mehanizam da se oni riješe. Barem nisam od predsjednika Dodika dobio potvrdu šta slijedi dan nakon referenduma. Ako referenduma bude, mi znamo rezultate. 95% građana će reći da ne prihvata nametnute odluke, pa ni odluku o sudu i tužilaštvu. Postavlja se pitanje šta poslije toga. Dok ne dobijem jasan stav šta poslije toga, ne mogu biti onaj koji zagovara referendum. Govoreći o aplikaciji BiH za članstvo u Europskoj uniji, za koju očekuje da bude predata do kraja ovog mjeseca, srpski član predsjedništva kaže da za to postoji značajna podrška evropskih zvaničnika.